Komisija za poljoprivredu Vrnjačke banje organizuje posetu 19. šumadijskom sajmu poljoprivrede koji će biti održan od 7. do 10. septembra u Kragujevcu. Ove godine će se po prvi put na Šumadija sajmu u okviru sajma održati manifestacija Festival ukusa, koja će biti prodajno-izložbenog karaktera i istovremeno promocija malih proizvođača hrane i pića, a posetioci će degustacijama i kupovinom proizvoda pomoći male privrednike. Naša opština organizuje besplatan prevoz i ulaz na sajam odavde iz Vrnjačke banje 7. septembra. Od vremenu polaska putnici koji žele da idu biće naknadno obavešteni. Sajam poljoprivrede u Kragujevcu ima znatno veću posećenost u odnosu na ostale sajmove zato što se održava u centralnoj Srbiji. Ono što je bitno da naglasimo za ovaj sajam Šumadije je da se tu okuplja veći broj proizvođača, kako što izlagača, što poljoprivrednih proizvođača koji će prikazati što sve to rade na svojim poljoprivrednim gazdinstvima. Zainteresovani za posetu sajma poljoprivrede u Kragujevcu mogu da se prijave u prostorijama Crvenog krsta ili pozivom broja telefona 062 631 309.